Svetosavlje je, kao skup moralnih vrednosti, kulturnog i duhovnog nasleđa, bilo putokaz srpskom narodu onda kada on drugog putokaza nije imao. I činjenica da i danas kao narod postojimo, da smo kroz tamne vekove brodili vodeći se Svetim Savom kao svetionikom, pokazuje da taj pravac nije upućivao na stranputice, već na stazu spasenja. Sveti Sava je pre 8 vekova odredio naš identitet, jasno pokazavši i nama i svetu ko smo i gde pripadamo. On je državi koju smo već imali odredio put, a srpski narod okupio i ujedinio, učinivši da Svetosavlje ostane do dana današnjeg duhovna sila koja nas sabira oko naše istorije, kulture i identiteta. Sveti Sava je takođe duboko shvatao i razumeo da ako hoćemo da se održimo i kao država i kao narod, moramo raditi na obrazovanju i prosvećivanju nas samih. Nigde to danas nije potrebnije nego van matice, gde se u obrazovnim institucijama moramo aktivno boriti protiv asimilacije i naše mlade najkvalitetnijim obrazovanjem pripremati za tržišnu utakmicu. Želim vam, dragi Srbi i Srpkinje, a pre svega ovoj dragoj deci, da nikada ne zaboravite ko ste i kom narodu pripadate, da srpsko ime uvek izgovarate sa ponosom, a da vaša dela budu takva da se njima ponosi sav vaš rod. I uvek zajedno sa Makedonijom i Makedoncima, srećan vam Sveti Sava, živela Makedonija, živela Srbija!